Fudbaleri Spartaka za dane vikenda gostuju u Surdulici u nastavku fudbalskog šampionata Srbije. Subotičani očekuju jednu dobru utakmicu, ali i sa druge strane svesni su da utakmica neće biti ni malo laka. Ako pristup igre bude dobar, ni rezultat ne može da izostane. Utakmice protiv Radnika, ekipa Spartaka igraće u subotu 6. avgusta sa početkom u 20 časova. Svaka naredna utakmica je dodatni motiv kako za ekipu Černišova, tako i za ostale superligaške ekipe. Što se tiče naredne utakmice, mi smo se za nju spremali u standardnom režimu u kome se spremamo pred svaku utakmicu. Što se tiče igračkog kadra, na današnji dan svi igrači su zdravi, mogu da igraju. Posle diskvalifikacije kartona vraća se Bašanović i Makarić. Što se tiče sljedećeg protivnika, Radnika, to znamo da su oni čvrsta ekipa, organizovana. I s igračima ćemo popričati još i sutra na teoriji da će ekipa Radnika biti dobro spremna, dobro spremljena za tu utakmicu protiv nas.